jedan hadis kojeg bilježi ima Muslim, koji, vjerujte, ako ne svaki dan, bar svako drugi dan mi na um padne. Dakle, ne mogu evo reći da je svaki dan, ali bar svako drugi dan. I evo, prepričat ću vam, da ne bi sad, evo, bojim se i da neću s vremenom probiti termin. Kaže poslanik alejhi selam, prvi ljudi s kojima će biti potpaljen džehennem su muslimani. Znači, prvi ljudi koji će se baciti u džehennem, potpalit će se džehennem sa muslimanima. I kaže prvi, pa poslanik alejhi selam u ovom hadisu, dakle, hadis bilježi ima Muslim, vjerodostojan hadis. Prvi kaže, jeste šehid, borac na Allahovom putu. I kaže, doći će na sudnji dan i Allah Dželešanuhu će ga upitati, jesi li našao moje blagodati? Kad mu Allah Dželešanuhu pokaže te nagrade koje on treba da dobije, kaže, jesi li našao moje blagodati? Kaže, ja sam, kako si postupio s njima? I kaže on, gospodaru, ja sam se borio u tvoje ime i u tvoje ime sam poginuo. I kaže Allah Dželešanuhu, lažiš. Ti si se borio da bi ljudi rekli, eno ga, hrabar je, bori se. I to su ljudi rekli i ti si to dobio. Vodite ga u džehennem i na licu će biti vođen i ubačen u džehennem. Druga kategorija ljudi, hafizi Kur'ana, učači Kur'ana, mualimi koji su podučavali učenju Kur'ana druge i sami učili. I kad dođu pred gospodara svjetova i pitaj Allah Dželešanu, jeste li našli moje blagodati? Jesmo, gospodar. Kako ste postupili s tim blagodatima? Pa gospodaru, mi smo učili, mi smo podučavali druge, mi smo... Kaže Allah Dželešanu, reći će takvim, lažiš. Učio si da bi ljudi rekli, eno karije, eno učača. Učili ste da bi ljudi rekli, vidi kako je dobar u podučavanju. Vodite ga u džehene. Treća kategorija ljudi jesu ljudi kojima je Allah Dželešanu dao imetak da dijeli. I dijelili su. Dijelili su. I upitaj Allah Dželešanuhu, jeste li našli moje blagodati? Jesmo, gospodar. Kako ste postupili sa mojim blagodatima? Kaže, gospodaru, mi smo davali, gdje god si ti rekao da je lijepo da dajemo, mi smo davali, išli smo tu, dijelili smo. Kaže Allah Dželešanuhu, lažiš. Dijelio si, davao si, samo zato da bi neko rekao, vidi ga kako daj. Samo zato. Vodite ga u džehennem. I ovdje poslanik alejhi selam kaže u ovom hadisu kako vode okrenuta lice prema zemlji. Lice i vode i tako u džehennem. Voze i bacaju u džehennem. Takvim ljudima Allah Dželešanuhu će potpaliti džehennem. Potpaliti vatru. Muslimanima. Zato je bitno naš nijet. Kakav je naš nijet? Kako to dajemo? Kako to podučavamo? Drugi, oni koji imaju obavezu da podučavaju. Nijet. Jer evo, kroz ovaj hadis vidimo da taj pogrešan nijet čovjeka može odvesti u džehennem. Ja molim Allaha Dželešanuhu da nas učvrsti na putu Islama. Molim Allaha Dželešanuhu da bude zadovoljan sa nama i na ovom i na budućem svijetu. Molim Allaha Dželešanuhu da nas na sudnjem danu proživi i da nas u džennetu sastavi sa šehidima, sa dobrim, sa plemenitim ljudima. Molim Allaha Dželešanuhu da bude zadovoljan sa svima nama. Hvala vam na pažnji. Assalamu alaikum.